بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. Poštovani prijatelji, draga braćo, uvažene majke i sestre, Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Čini mi zadovoljstvo što mi je pripala čast da budem ovdje domaćin u ime mreže mladih iz Tutina i da vam se u svoje lično ime i ime mreže mladih iz Tutina zahvalim na vašem dolasku. Na samom početku dozvolite mi da poselamim naše goste. Selamim našeg uvaženog gosta, magistra Hafiza Kur'ana časnog Esad Efendiju Mahmutovića, imama Musafir džamije u Sjenici, jednog u nizu bisera ovog umeta na našim prostorima, jednog od neumornih radnika za ovu našu lijepu vjeru, kako u svom gradu i svom džematu, tako i u svim gradovima Sandžaka, a i šire. A zatim selamim članove Hora Umet, našu braću iz Beograda, koji su došli da upriliče ovaj skup i uljepšaju ovu predramazansku manifestaciju sa svojim lijepim glasovima. Allah dželešanu obilato da ih nagradi.
Isto tako selam im imame, profesore, sve pripadnike političkog, vjerskog i kulturnog života i sve vas, braćo i sestre, još jednom selam im. Prije nego što započnemo program, želim da se zahvalim upravi Doma kulture koji su nam i ovaj put izašli u susret i ustupili besplatnu salu. Kroz prizmu Kur'ana i suneta u duhu lijepih vazina sihata, dozvolite nam da otpočnemo ovaj prelijepi skup. Ajete iz Kur'ana časnog na samom početku nam je proučio naš uvaženi profesor Emin Efendija Alić. Kao što priliči i dolikuje, na samom početku skupa će nam se obratiti predsjednik Međlisa Islamske zajednice u Tutinu, profesor Edip Efendija Zukorlić. Bujru. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين نكن إزبر نحوالا وزويش نوم الله جل شانه ونانيمة ويبلغو داتي مرسو يفوداري وچوچانسو نكن إزبر نحوالا لكوران الكريم وكوغي وچينيو دبودة بوتو كاسي وديج كروجي وطفيرنيكا Neka salavat i selam njegovog miljenika, posljednjeg poslanika, Muhammeda, alejselatu vesselam, njegovu časnu porodicu, njegove plemenite ashabe i sve iskrene vjernike koji slijede njegov put, njegov sunnet do kıyametskog dana. Allahumma amin. Poštovani hafize, poštovani imami, dragi roditelji, poštovane majke i sestre, draga omladino, na samom početku, prije nego vam mubarakiše nastupujući dane u barek Ramazana, želim da istaknem činjenicu da kada smo razmišljali o ovoj večeri, da sa jednim ovakvim programom započnemo u barek dane Ramazana, razmišljali smo da to bude jedna od gradskih džamija. Međutim, na prijedlog naših najmlađih, naše omladine, udovoljili smo im tome da to bude baš ovo mjesto sa jednim razlogom, a to je da ako Bog da ovo večer bude razlogom sebebom, da ako Bog da određene osobe, određeni mladići, djevojke koji do sad nisu bili u svakom džamija, da ako Bog da od ovog Ramazana sa sebom ovog programa inšallah da budu u svakom, budu na najljepše i najbolje mjesto, jer doista džamije su najljepša mjesta i nema ništa ljepše na ovom dunjalku nego li da je čovjek u safu, da je u džamiji. Molim Allah dželešanuhu da ove mubare dane koji su pred nama na Allahšanuhu učini, da budu u intatu Allahu dželešanuhu, da ih provodimo u ibadetu, u koronu se Allahšanuhu, u hušnutluku, u porodičnom objentu, inša Allah, iz Mubarak dana Ramazana izađemo opušteni na grijeh. Braćo draga, naša islamska zajednica se ponosi našom omladinom, našim institucijama koje su tu zarad vas. Jučer ste imali ovdje prelijepi program koga su izveli naši najmlađi Reuda, Džemata Valideji, a isti takav program je bio i u džami na Beču. Pored dečijeg obdaništa koji je ponos islamske zajednice, imamo također i školu Kur'ana časnog koja u našem gradu broji od 700 do 900 svojih polaznika. Gledali smo da kao islamska zajednica skoro svaki ozbiljnih džema, većih džema, ima pri sebi i školu Kur'ana, gdje će djeca se družiti sa Kur'anom, družiti se sa Allahovom knjigom, gdje smo svjesni toga da ono dijete koje je prošlo u školu Kur'ana, kroz Mekter, kroz ove institucije koje su tu zarad vas, braćo, da je vrlo mala vjerovatnoća da će tako dijete zalutati. I sve te institucije su tu, braćo, da pomognu našim roditeljima da usmere svoje dijete, da bude na pravom putu i da ako Bog da se ponosimo na ovom i na budućem svijetu sa svojim nabladom i sa svojim potomcima. Pored škole Kur'ana, tu su i druge
institucije kao što je Hajrat koji se brine za naše najmuhtačnije, evo prilike uz Ramazan da se oselapimo, da im udijelimo po jedan iftar, ako tako budemo razmišljali i svi budemo u tome, ako Bog da, nećemo dozvoliti da naša sofra bude puna, a da određena sofra našega, određenog brata, određena familija, određena porodica, bude u problemu, spremno sebi iftar. I nada se, tu je naša medresa i znate da ove godine, ako Bog da, imamo i naše Atlantise, prvu generaciju koja završava medresu Gazi Isabe u Tutinu i molim Allah Dželešanu da nas podrži, da nam pomogne, da svoje emanete nosimo onako što se Allah ćemo biti zadovoljeno i molim Allah Dželešanu da naša islamska zajednica bude uvijek na usluzi muslimanima ovih prostora i molim Allah Dželešanu da uvijek budemo bedra čela sa svojim emanetom i sa svojim institucijama koje predvodi islamska zajednica. Neka vam je Mubarek Olsun, istupujući Mubarek mjesec Ramazan Šerif. يا إلهي يا إلهي يا سكني و
Oh,
Zuba kroš je sakrio U zapad bi Ahmeda Cvrkutom dozivao Pa kad krila raširi Na Ahmeda Se svako raduje, kad ga miris opije. Bošu zaje to miru, pejgamberski to jeru. Bošu zaje to miru, اغفر لنا وارحمنا وعافنا وارزقنا ربنا
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Nakon zahvale uzvišenom stvoritelju na blagodatima koje nam je podario, a njegove blagodati prema nama su neizmjerne i neizbrojive, i nakon salavata na Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, želim uputiti zahvalnost Medžlisu islamske zajednice u Tutinu na čelu sa njegovim predsjednikom Edim Efendijom Zukorlićem. Želim se zahvaliti kompletnom rukovodstvu Medžlisa islamske zajednice u Tutinu, mreži mladih na čelu sa koordinatorom Mevludinom Efendijom, na pozivu i povjerenju da vam se večeras obratim sa par riječi pred Ramazan. Također, želim se zahvaliti svima vama, svojoj braći i sestrama u vjeri, koji ste odvojili od svog dragocenog vremena da prisustvujete ovom, slobodno mogu reći, imanskom druženju. Molim gospodara da nas spoji u dobru na ovome svijetu i na onome svijetu, da nam oprosti grijehe i pređe preko naših tvrđavih postupaka. Govoriti o Ramazanu nije nimalo lahko. Ne zato što, braćo i sestre, se o Ramazanu nema šta kazati. Ima se o Ramazanu jako puno govoriti, ali svi vi, bar većina vas, je većinu toga čula, pročitala i sl. Tako da je teško naći neke nove riječi koje bi vam dočarale blagodat i veličinu mjeseca koji je pred nama. Mi se nalazimo na samom koncu, dakle na samom završetku mjeseca Šabana, i samo nas jedan dan, braći i sestre, dijeli do početka blagoslovljenog i beričetnog mjeseca Ramazana. Ja ću pokušati na jedan malo drugačiji način nego je to uobičajeno da vam ovaj mjesec dočaram i približim i ukažem na njegovu vrijednost, i želio bih da se uživite u ono što ću vam sada govoriti. Pitao me Mevludin Efendija kako bi naslovili ovo naše večerašnje predavanje. Ja sam mu rekao neka to bude ramazanska priča. Svi vole priče i uživaju pričama. Ramazanska priča ili ramazansko kazivanje, braći i sestre, je najbitnije kazivanje i priča u historiji ljudske civilizacije. Ne postoji ni jedno kazivanje u historiji ljudskog roda koje je značajnije, koje je bitnije od ramazanskog kazivanja i priče. Zato što sa ramazanskom pričom i sa ramazanskim kazivanjem počinje sasvim jedna nova era, jedna nova epoha, jedan novi period, jedna nova šansa, jedna nova prilika.
dolazi uputa nakon zablude, dolazi svjetlo nakon tame. I što je najbitnije, dolazi istina nakon laži. To je Ramazan. Kako kaže uzvišeni, وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُقًا. Reci, došla je istina, nestalo je laži. Laž doista nestaje. Kada se to desilo? U mjesecu Ramazana. Zato je ramazanska priča, braću i sestre, najbitnija priča. Najbitniji događaj. Da bismo u potpunosti razumijeli šta znači ovo o čemu vam sada govorim, želim da o Ramazanu razmišljam i o događajima u Ramazanu, a dva su događaja u Ramazanu najbitnija. Prvi je svakako objava Kur'ana, a drugi je vjerovjesništvo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ako uzmete da čitate biografiju Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam, vidjet ćete da historičari nemaju mnogo podataka o poslanikovom alejhi salatu ve selam životu do vjerovjesništva. Čak i ono što navode od njegovog života ima jako puno razilaženja o tome. Život Allahovog poslanika sallallahu ta'ala alejhi ve sellem počinje u mjesecu Ramazanu. U mjesecu Ramazanu. I tada on postaje najbitnija svjetska ličnost i tako će biti do sljedećega dana. Zato ja želim da u Ramazan, a vi se uključite malo svojim emocijama i vratimo se u vrijeme džahilijeta. Dakle, prije nego je nastupio taj najbitniji Ramazan, posmatrajmo ga malo iz vremena džahilijeta. A vrijeme džahilijeta, to je kuranska terminologija. To je predislamsko vrijeme. U tom vremenu džahilijeta, braću i sestre, skoro da nije imao iko da je robovao Allahu subhanahu wa ta'ala na pravi način. Zemlja je bila ispunjena nevjerstvom, mnogoboštvom. Bilo je samo malo ostataka vjere Ibrahimove, takozvani Edinul Hanif. I ljudi koji su slijedili tu vjeru, dakle te ostatke monoteističke Ibrahimove vjere, bilo je tih ljudi jako malo, mogli su se na prste izbrojati. I historičari nabrajaju ko su ti ljudi. Nama su dvije ličnosti najbitnije. Prva ličnost je bio Varaka ibn Neufel, čuveni monah koji se susreo sa poslanikom alejhi salatu ve selam dok je bio dječak na njegovom putu ka Šamu. Pa je ovaj monah, Varaka ibn Neufel, koji je bio monoteist, prepoznao u Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme znake poslanstva i rekao njegovom amidži da ga čuva. A drugi čovjek zvao se Zaid ibn Amr ibn Nufej. Ovaj Zaid ibn Amr ibn Nufej je prije poslanstva Muhammeda alejhi salatu ve selam bio monoteist. Dakle, bio je na vjeri Ibrahim alejhi salatu ve selam, na ostatke vjere Ibrahim alejhi salatu ve selam. I govorio je Kurešijama, koji su bili mnogobožci. Govorio im je, braću i sestre, kaže, o Kurešije, među vama nema niko na vjeri Ibrahima osim mene. Ja sam jedini među vama koji je na vjeri Ibrahima. Ovo što radite, to nije vjera Ibrahima. Nije učestvovao sa mnogobožcima u njihovim obredima. Nije
jeo njihovu hranu, nije učestvovao u njihovim praznicima. Bježao je od njih. Bio je pravi monoteist, tražio je istinu, pa je putovao arabijskim poluostrvom, išao je ka Šamu, išao je ka Iranu, ne bi li našao istinu. I susreo se sa mnogo jevrejskih rabina i kršćanskih monaha. Pa su mu oni rekli, uskoro se približava vrijeme dolaska posljednjeg Allahovog poslanika. I rekli su mu, nemoj ga tražiti ovdje. Vrati se odakle si došao. Dakle, vrati se u Meku. Kaže, tu će se on pojaviti. Pa je pokupio svoje stvari i vratio se u Meku. I začudo, susreo se sa Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam više puta. Ali prije nego će Muhammed alaihi salatu wa salam postati Allahov vjerovjesnik. I ovaj čovjek, dakle Zaid ibn Amr ibn Nufej, kaže, izašao je na jednom putovanju i napala ga je grupa razbojnika. I prije nego će ga ubiti, on je proučio jednu dovu. Koja glasi? Kaže, Allahumma, in kunte halemteni suhbete nebijik, fela tahrim ibni Zaida. Kaže, Allahu, ako si mene spriječio da susretnem tvoga poslanika, nemoj spriječiti moga sina Saida. I onda su ga ubili. Dolazi taj čudesni Ramazan. 610. godine po rođenju Isa alejsalatu vesselam. Po proračunima bila je 21. noć Ramazana. Poslanik alejsalatu vesselam, kako kažu, imao je tačno 40 godina, 6 mjeseci i 12 dana. U pećini Hira dolazi melek Džibril i objavljuje poslaniku sallallahu alaihi wa sallam prvu objavu. Oni će mu u riječima uzvišenog Allaha uči u ime gospodara tvoga koji stvara čovjeka od ugruška, uči, plemenit je gospodar tvoj koji podučava peru, koji čovjeka podučava onome što ne zna. I od tog trenutka, dakle 610. godine, po rođenju Isa alejhi salatu vesselam, braći i sestre, počinje ta nova era, počinje nova epoha u historiji ljudske civilizacije, najbitnije. Zato je uzvišeni Allah, subhanahu wa ta'ala, nazvao svoju knjigu dušom. Pa je rekao, وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا. Kaže, i mi ti, o Muhammede, objavljujemo dušu našom naredbom. Šta je duša? To je Kur'an. Zato što nema života bez duše. Tijelo biva živo tek onda kada se u njega udahne duše. Pa je Kur'an postao duša ljudske civilizacije. I pogledajte, sve ono što se veže uz Kur'an, od ovog momenta od kojeg sada govorimo, postaje najbolje, najvrednije, najveličetnije. Melek koji je donio objavu je najpoznatiji melek. Poslanik koji je primio objavu je najbolji poslanik i najbolji čovjek. Mjesto u kojem je objava sišla je najbolje mjesto, to je Mekka. Mjesec u kojem je počela objava je najbolji mjesec, a to je mjesec Ramazan. Noć u kojoj se to desilo je najbolja noć, a to je noć Lejletul Kadr. Ummet kojem je objaven Kur'an, najbolji ummet.
Generacija koja je objavljen Kur'an je najbolja generacija. Sila na kojima se uči Kur'an su najbolja sila. I na koncu najbolji čovjek je onaj koji nauči Kur'an i druge podučava Kur'an. I sve ono što se veže za Allahu knjigu kao dušu je najbolje. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam, braćo, iz dana u dan, nakon ovog čudesnog Ramazana, od kojeg počinjemo našu priču i kazivanje, počeo polako pozivati ljude u islam. Od prvih koji su mu se odazvali, 14. po redu, prije sastanka Allahovog poslanika, alaihi salatu wa sallam, u čuvenoj kući, Al-Arqama ibn Al-Arqama, bio je Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufayl. A to je bio ko? Sin ovog Zejda o kojem smo malo prije govorili. On je bio od prvaka Islama. I ne samo to, on je jedan od desetorice kojima je obećan dženet. Pogledajte dove njegovog babe. Allahu, ako si mene spriječio, a tražio sam da susretim tvoga poslanika, nemoj spriječiti moga sina Sa'ida. Pa je njegov Sa'id obećan mu je dženet. A vidio je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i Zejda, dakle njegovog oca, Zejda ibn Amra ibn Nufejla, također ga je vidio u džennetu. I rekao je za njega, innehu yub'athu yawma al-qiyamati wahdahu, kaže, on će na sudnjem danu biti proživljen sam. Biće proživljen sam, jer nije imao niko vjernik sa njim osim on. Zato, braći i sestre, Ramazan je šansa da se promijeniš. Ramazan je prilika da se popravimo, da počnemo iz početka. Ramazan je sezona imanskog, duševnog preporoda. I zaista, onaj ko to ne iskoristi, mimoišlo ga je veliko dobro. U vjerodostojnom hadisu stoji da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednog dana popeo se na minber, pa je na prvoj stepenici rekao amin, a zatim na drugoj rekao amin, a zatim na trećoj rekao amin, pa su se ashabi začudili. Začudili su se iz dva razloga. Prvi razlog, riječi amin se izgovaraju kada neko dovi, govorimo amin, Allah usliša, a nisu vidjeli nikoga da dovi. A drugi razlog jeste što to nije bio običaj i praksa Allahovog poslanika i salatu wasalam da na minberi govori amin. Kada je sišao sa minbere, upitan je poslanik alejhi salatu vesselam, poslušajte šta je rekao. Kažu, o Allahov poslaniče, čuli smo te da govoriš tri puta amin na minbere. Šta se desilo? Pa je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, etani Džibril, kaže, došao mi je Džibril, dakle melek Džibril, faqal, pa je rekao, ragime anfu mrin, edreke Ramadana, fa lam yufalla. Neka propadne čovjek koji dočeka Ramazan. Dakle, Allah mu da snage i moći i zdravlja da dočeka priliku kao što je Ramazan, kaže, a ne bude mu oprošten. Pa mi je rekao, reci amin. Pa sam rekao amin. Zatim je rekao, radi me anfu mrin, edrake walidejhi au ahadahuma, fa lam yukfer lahu. Kaže, neka propadne čovjek koji zatekne oba roditelja kod sebe ili jednog od njih, pa mu ne bude oprošten. U drugoj predaji stoji, pa ga ne uvedu u džennet. Reci amin, kaže, pa sam rekao amin. A zatim je rekao, kaže, ragime anfu mrin,
ذكرت عنده فلم يصلي عليك. Kaže neka propadne čovjek u čijem prisustvu ti Muhammed budeš spomenut, a on ne donese salavat na tebe, sallallahu alejhi ve sellem. Reci amin, pa sam rekao amin. E sad vi, braćo i sestre, šta mislite? O dovi Džibrila na koju aminuje poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pazite, dova Džibrila, najboljeg meleka, na koju aminuje Allahov poslanik alejhi salatu ve sellem. Šta mislite? Da li je ta dova kod uzvišenog Allaha kabul? Zato je ramazanska priča bitna. I zato je bitno da čovjek u Ramazanu napravi promjenu. Jer je to šansa za novi početak, za promjenu, za dobro djelo. Kada bi nastupio mjesec Ramazan, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi obradovao svoje ashabe. Dakle, svoje drugove. I nema veće radosti za muslimane od dolaska Ramazana. Tako je bilo, tako je sada i tako će biti do sudnjega dana. Najljepši ambijent je ramazanski ambijent. I najveća radost je radost Ramazana. Tako je bilo i u najtežijim vremenima. U vremenu komunizma. Možda se vjera nije mnogo praktikovala, ali se vodilo računa o Ramazanu. I to efendije koji su bili na prvoj liniji u tim godinama najtežim, sada je onda lako biti efendije, u tim godinama, dakle godinama komunizma, koji su bili na prvim linijama pa su širili Allahovu vjeru u onim uvjetima, to najbolje znaju. Ljudi su na ovaj ili onaj način ipak obilježavali Ramazan i dočekivali ga. I zato ja sa pravom mogu reći, to sam prošao, a moja braća i mali, parovi stari, će vjerovatno to potvrditi, a ovi drugi koji se ne slože neka mi halale, nema pravog imama bez ramazanske prakse. Znate, nekada su softe iz džamija išli po selima i obnašali ramazansku praksu. Dakle, softa iz medrese i svršenik medrese ide na ramazansku praksu. Te ramazanske prakse nisu bile ni malo lake. Dakle, one su bile u mnogo težim ambijentima nego to što mi danas možemo vidjeti, pa možda i zamisliti. I možda iz ove perspektive, kada to posmatramo, bilo je mnogo teško. Međutim, ono što nauči imam na ramazanskoj praksi, to ne može naći u knjigama. Ne može se naći u knjigama. I ono što su imami radili, bar u tim momentima, kada je bio komunizam, dakle, to nisi mogao naći nigdje u nijednoj knjizi. I zato to treba priznati. I prije neki dan, bili smo na jednom hatelu i priča mi Ramiz efendija Aminović, naš efendija stari, kod kojeg smo išli mrtve. Kaže, bio sam na ramazanskoj praksi, počnemo priču po ramazanske prakse, i on mi kaže, bio sam 70 i neke godine, na ramazanskoj praksi u jednom selu, kraj Bilog Polja, zaboravio sam u njim. Kaže, nastupio je Ramazan. Kaže, u Mektebu, gdje su klanjali, kaže, skoro da nije imao niko. Pa sam počeo polako, kaže, okupljati djecu u džami, u Mektebu. I sakupim, kaže, ja jedno desetoro djece. Da vidim, kaže, šta znaju o Allahu i vjeri. I pita mi, kaže, znate li vi Rabbi Jesir? Znate, dova Rabbi Jesir je dova početna dova u Ilmihalu, koji ima jako lijepo značenje. Allahu olakšaj, nemoj otežati, Allahu okončaj sa dobrom nadom. Kaže, znate li Rabbi Jesir? Kaže, ne znamo Rabbi Jesir. Kaže, dobro, kaže, znate li Suru Al-Fatiha? Kaže, ne znamo Suru Al-Fatiha. Takav je ambijent bio, nije bio lako.
Sad, hvala Allahu, imamo hafize svetskog kalibra. Wallahi, da stanu u dva harama, ne bi se postidili. Kaže, dobro, znate li kulhu Allahu? Kaže, ne znam. Pa kaže, znate li? Bilo koju dovu. Kaže, znamo dovu nakon hale. Znamo dovu nakon hale. Jer je običaj bio da pred iftar, kod kog boravi efendija u čijoj kući, dakle, ta kuća pravi halu, a zatim je pakuju u foliju i onda šire po cijelom selu, ne bili taj kome oni daju proučio dobu. Dobu. Pa je to bio ramazanski ambijent tog vakta. Danas je sasvim jedna, alhamdulillah, druga priča i molim Allaha da ove blagodati nikada ne budu ukinute. Ali ne treba zaboraviti rad i zalaganje onih koji su bili prije nas, pa su možda udarili temelje za koje mi ne znamo. Pa kada bi nastupio mjesec Ramazan, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi obradovao svoje ashabe riječima kad dža'akum šehru Ramazan. Kaže, došao vam je mjesec Ramazan. Šehrun mubarak, kaže, mjesec pun dobra. I zato nećete naći nijedan mjesec da ima toliko blagodati i beričeta, čak je i hala različita u Ramazanu, kao što je u mjesecu Ramazanu. Dakle, nema blagodati i beričeta kao što je u mjesecu Ramazanu. I zato onaj ko ne iskoristi to, mimoišlo ga je veliko dobro. A zatim kaže, iftarad Allahu alaikum sijam, kaže, Allah vam je naredio da taj mjesec provedete u postu. I zato je post sinonim mjeseca Ramazana. Kada se spomene Ramazan, prvo što padne na pamet je post. Jer ne postoji ni jedan drugi mjesec u kojem je Allah post naredio kao strogu obavezu osim Ramazana. Nemoj da se neko žali. U zimskim smo danima da ne može da posti. Mogli smo da govorimo kad je Ramazan bio u avgustu, u julu, u junu. Kako opravdanje će sada ljudi imati? Wallahi, ja ne znam. Post je jedan od pet islamskih stubova i veliki je grijeh i težak kod Allaha za onoga koji ne posti. A nema za to opravdani razlog. A vi koji postite, treba da znate kolika je nagrada za post. A nagradu za post ne zna niko osim Allah. Došlo je u vjerodostojnom hadisu da je Resul sallallahu alaihi wa sallam rekao, kaže, kullu amel ibni Adama lehu, kullu amel ibni Adama yudaaf. Kaže, svako djelo sina Adamovog se umnožava. Wal hasanatu bi ashri amthaliha. Kaže, svako dobro djelo 10 puta. Ila sebi mi'ete djel. Kaže, do 700 puta. Dakle, svako djelo dobro koje čovjek uradi, zato ima puta 10 do 700 puta. A zatim kaže poslanik alejhi salatu vesselam, قال الله, rekao je Allah, illa sawm. Kaže, osim posta. As-sawm li wa ana ajzi bi. Kaže, post je moj i ja za njega posebno nagrađujem. Pa je uzvišeni Allah nagradu posta ostavio neograničeno, dakle nije ograničen. Rekao je, post je moj, ja za post posebno nagrađujem i nije definisao nagradu. Pa zar onaj koji zna za ovo, a vjeruje u Allaha i u sudnji dan i mimo toga može da ne posti? Post je znak ljubavi roba prema stvoritelju i stvoritelja prema robu. Vidite, mi u Ramazanu, dok postimo, ostavljamo radi Allaha ono što nam je u osnovi halal. I ne samo halal, ono što nam je u osnovi najdraže. A to je jelo, to je piće i intimni odnos. Pa nam se kroz to želi reći, o robovi moji, koji ste radi mene, u stanju u Ramazanu da ostavite ono što vam je najdraže. Sigurno ste u stanju, a radi mene da ostavite ono što sam vam ja zabranio. I tako vjernik treba da razmišlja.
A zatim je rekao Resul sallallahu alaihi wa sallam, kaže, tuftahu fihi abwabul dženne, otvaraju se u Ramazanu džennetska vrata. Allahove milosti i njegovog rahmeta. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim, i zatvaraju se u Ramazanu vrata džehennema, dakle Allahove kazne i njegove srdžbe. Wa tughannu fihi shayatin, kaže, i šeitani bivaju okovani. Bivaju okovani, dakle njihova aktivnost biva smanjena, svedena na minimum. Zato mi u Ramazanu vidimo aktivne vjernike kako bivaju još aktivniji. A vidimo pasivne vjernike koje posle Ramazana tražimo. Vidimo pasivne vjernike kako u Ramazanu postaju aktivni. Zašto? Zato što je šejtanska aktivnost smanjena na minimum. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, fihi lejletun hayrun min alf shahr, kaže, u njemu ima noć koja je bolja od 1000 mjeseci. To je 80 i nešto godina ljudskog života. Zato ne znaš da li je bolji početak Ramazana ili njegova sredina ili njegov kraj. Kaže, men hurima hayraha faqad hurim, kaže, ko bude spriječen dobra ove noći, mimoišoga je veliko dobro. Zato, poštovana braćo i cijenjene sestre, iskoristimo šansu koja je pred nama. Zaista, mi ne znamo, smrt je bliža od jake za vratom. Da li će nam Allah dati drugu priliku i drugu šansu i drugu sezonu? Napravimo promjenu u svome životu. Napravimo od sebe nešto novo. Počnimo sa nečim novim. Ako nisi klanjao, počni da klanjaš. Ako nisi postio, počni da postiš. Ako nisi pokrivena, stavi maramu. To je pravo uničenje stida. Napravimo promjenu u Ramazanu. I još jednom želim da vam se zahvalim na vašem dolasku. Ja sam znao da će biti dosta ljudi, ali nisam mislio da će biti ovoliko ljudi na predavanju. Što kaže naš uvaženi profesor Sead Islamović, tutir mnogo zanimljiv. Allah vam dao svako dobro, od vas tražim halala, ako sam malo odužio, aqulu qawli hada, wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. Želim da vam čestitam na dolazeće dane Ramazana, molim Allaha da ih provedete u zdravu, u veličetu, u ljepoti. Molim uzvišenog Allaha da oprosti i meni i vama, svim muslimanima i muslimankama, bili oni živi ili preselili na onaj svijet. Eto, Ramazan šerif mubarek, to si. Zahvaljujemo se Esad efendi. Allaha dželešanuhu molim da ga obilato nagradi na ovakvo lijepi bazu nasihatom. Predavanje sigurno blaga vrijedno, Allah dželešanu obila to da ga nagradi. U nastavku programa čućemo još nekoliko ilahija od našeg hora Umet. Pa ako Bog inša Allah u dana završavamo sa ovim komentarom. Zaisma
Za život
vrote im džene dao i uzoro mi učinio. Tiro
Allaha Đelešanuhu molim da vas svi obilato nagradi što ste se odazvali.